Velemajstor Danilo Milanović, pobednik je Open turnira u šahu koji je povodom slave Sveti Ilija održan u Staroj Pazovi. Milanović je osvojio 7,5 poena iz 9 partija. Drugo mesto osvojio je Nikola Ostojić sa 7 poena, koliko su sakupili i Dejan Pikula, Nikola Nestorović, Vladimir Luković i Srđan Cvetković, a slede sa po 6,5 poena Zoran Avramović, Slavko Azarić, najbolje plasiran šahista iz naše opštine, Goran M. Todorović, Lazar Nestorović i tako dalje. Pored 10 prvoplasiranih šahista nagrađeni su najbolji omladinac, veteran, najbolje 3 domaća šahiste, a svima su uručene novčane nagrade. Nagradni fond je iznosio 80.000 dinara. Na turniru je učestvovalo 106 šahista iz Srbije, od čega 10 velemajstora. Igrao se švajcarski sistem 9 kola, organizator turnira je bio šah klub Stara Pazova, a veliku pomoć pružila je opština. Po završetku ocenu turnira dao je Milan Skoko, internacionalni majstor i član upravnog odbora šah kluba Stara Pazova. Pa jednostavno ovo je jedan od najjačih turnira ove vrste u ove prethodne godine u našoj zemlji. Izuzetno brojan, izuzetno kvalitetan, pobedili su najbolji, najistrećni, sad to teško reći, svi su izuzetno zadovoljni organizacijom, mi smo naravno kao organizatori posebno zadovoljni i srećni, čini nam se da idemo ka pravom putu, sljedeći put će izgleda biti 150 igrača, to svi obećali.